Jarane, ni jednu danas na... Nije. Je li veći s nami? Nije. Kasnije je Pirgo. Ima ovaj se čeka, Pirgo odmah to je. Pirgo! Pirgo! Ma Pirgo! Tu su oni obojci. Sam su nam ima vratinu jarane mure. Neka ima. Pozivam vas 27. Ko pobjedio večeras? Iako navijam za Francusku. Ko pobjedio večeras? Ko pobjedio?